Dragi prijatelji, nalazimo se na najinteresantnijoj adresi za sve stanovnike Bosne i Hercegovine. To je adresa firme Viadukt, koja ovih dana želi naplatiti preko arbitražnog postupka 110 miliona maraka od države Bosne i Hercegovine, a kao što znamo, taj dug je napravio manji BiH entitet Republika Srpska. Prema informacijama na internetu, adresa bi trebala biti 94A, do koje ćemo mi sad prošetati, a nama su na toj adresi tamo rekli da je u stvari ovo adresa 94E. Ali ovdje, kao što vidite, nema ničega. Ovdje imamo Soria Natural, neka mislim da je proizvodnja ljekovitog bilja ili nešto tako slično. Evo ovdje jedna ljubazna gospođa, pa da je pitamo. Dobar dan, želim. Išćemo firmu Viadukt. Sjediš te firme, da bi bil tukaj na tem naslovu? Ja, jaz ne vem, jaz sem tu za zdravilne rastline, to vam znam povedati, drugo pa ne. Hvala lijepa. Znači, tu je prva komšinica te fantomske firme koja nije nikad čula za tu firmu. Mi smo inače istražili i pronašli da u toj firmi ima 0 zaposlenih i da nema transakcijskih računa, iako su imali 2. Znači sad nemaju ni jedan, a kao što vidite ovdje na adresi nema ničega. Evo, sve sam pažljivo pogledao da ne bi neko mislio da želim. Ima jedan plesni studio. Ako je suditi po ovome, ovaj vlasnik te firme priprema veliko slavlje. Kako ne bi slavio sa firmom koja ne može proizvesti sladoled, oni htio praviti hidroelektranu i sad će naplatiti 110 miliona maraka. Inače, adresa koja stoji na internetu je 94A. Vidite šta je na toj adresi. To je neka parkiralište za autobuse i radnja u kojoj se autobusi popravljaju. Dakle, hoćemo li stvarno biti tolike budale i dati 110 miliona firmi koja je blokirana, koja nema ni jednog zaposlenog, koja ni na koji način nije mogla izvesti radove za koje se kandidovala. Ne bi li vlasnici ove firme trebali krivično odgovarati što su se lažno predstavljali? I ima li još ko da ne vjeruje da je udruženi zločinački poduhvat u talu sa ovom firmom? Ti 110 miliona ja osnovano sumnjam da bi među sobom razdijelili ADZ, SNSD i ova fantomska firma. Istražujemo dalje, sad za sad. Istražujemo dalje, sad za sad vas lijepo sviju pozdravljamo.